Kanga, pokušao je Pešić, Ivanić i dalje gužva, Bukari. Bukari, dobri potezi, Pešić, Dragović, prilika Ivanić, ni ovo nije gol. I na kraju će biti slobodan udarac za Radnički. Ivanić je faulirao Etongua. Kakva gužva i nova odbrana Rosića. Nakon toga Ivanić. Rosić piše dve intervencije. Ne Ivanić, već Milunović je napravio prekršaj. Manje bitno za sada Rosić sa nekoliko sjajnih intervencija obeležava prvo.